Ljudi, pozdrav, naš današnji trening je vrlo jednostavan, odmah ću vam reći u glavu da imamo 2 kardio vježbe, imamo 2 piramide, 2 kardio vježbe ćemo raditi po 10 ponavljanja, dok ovu piramidu ćemo dizati od 1 do 10. Mi se nalazimo u chill prostoriji hotela Royal, ali nećemo chillat, nego ćemo malo trenirati, a poslije ćemo chillati. Čo samo da znaš, ja sam ti pripremio odmah perskindol, tako da si možeš nama zaplakat. Ive je danas sa mnom, Ćos je danas sa mnom, ja ću napraviti dok se ti pripremaš, ja ću vam demonstrirati vježbe koje radimo, što znači ovako, dobro poznati swing, spojit ćemo šake, lagano pazimo da nam projekcija koljena ne prelazi projekciju prstiju, kroz iza bacimo van, ne radimo hiperekstenziju imuće leđa, nego samo se ispravimo gore, znači zamislite ovu poziciju i samo se ustavimo gore, plus bonus, ubacimo šake, vrlo jednostavno. Znači kroz iza bacimo ruke, do 90. Drugu vježbu koju ćemo napraviti je naš dobro poznati plank pas, ali što znači? Alternativnu verziju možete raditi, znači držati samo upor, a naša piramidna vježba je da ćemo svaki puta dizati taj plank pas za jedan. Treću vježbu koju ćemo napraviti je opet opcija našeg plank jacka, znači na način alternativnu verziju ćemo izbaciti ruke, izbacit ćemo noge, ili verzija 10 ponavljanja u jumping jacku. Treću verziju koju ćemo napraviti je najlakša. Što znači ovako, čučnit ćemo prema iza, pazi da su nam koljena u zraku i kroz iza doćemo u poziciju skleka. Za sve vas kojima je to možda malo problem, radite piramidu, kukovi gore dole, a da nam svaki puta dođu pete na pod. Jesi? Jesam. Može? Može. Ovako ćemo naprijed trening, da budu, spusti se malo dole. Kako budemo? Evo ovako, evo sad. Ne, ti ne, ti se digni, ti se na prste digni. Ovako ćemo nastaviti trening. Može? Ajmo, ok, spremni smo, swingove, ne treba vam štoperica, treba se dobro razgibati, dobro zagrijati, imate komunikaciju perskindola, malo da to ubrzamo i da spriječimo ako postoji nekakav bol. Na 3, 2, 1, ajmo, 1, 2, samo diži, 3, samo se ustani, 4, stisni šake, 5, 6, 7, 8, 9, 10, odlično, spuštamo se lijepo dole, radimo plank pas, pripremit ćemo koljena, i radit ćemo samo jedno izdvajanje, to je dizanje kukova gore na 3, 2, 1, samo 1. 1 vratiš, idemo se gore. Jumping jack, ima ću napraviti alternativnu verziju na 3, 2, 1, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, samo diši, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično, puštamo se dolje, ponovo gradimo našu piramidu. Znači testirajte da vidite gdje su vam noge, dođemo do pozicije skleka, na 3, 2, 1, iza i kroz iza, da igramo se gore. To je to, prva odrađena. Sad smo vam pokazali, ajmo trenirati. Druga, swingovi, može 3, 2, 1, ajmo, sad gasa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na plank, spuštamo se dolje, 2 komada. Pripremi, stavi koljena na 3, 2, 1, 2. 1, spusti dolje 2. Hop, to je fino. Ajmo gore, jumping jack na 3, 2, Ive neće skakat, 1, hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, stisni šake, 9, 10. Fino, spuštamo se dolje. Znači ova alternativna verzija su kukovi gore dolje, mi ćemo napraviti ovu težu. Pripremi testiraj noge iznad poda, dođu u poziciju skleka, radimo 2 komada na 3, 2, 1, ajmo, hop, 1, ajmo iza, 2, 2, fino, ajmo gore, swingovi, na 3, 2, leđa ravno, 1, ajmo, 1, leđa ravno, 2, sjedi na pete, 3, kroz izda, 4, 5, samo se ispravi, 6, 7, 8, sjedi na pete, 9, 10. Puštamo se dolje, naš plank pas, trica. Na 3, 2, 1, ajmo 3. 1, diši. 2, 3, fino. Ajmo gore. Jumping jack. Na 3, 2, 1, hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fino. Radimo tricu, kukovi gore dolje, alternativne verzije, ako čak ni to ne možete, držite barem upor. Na 3, testiraš, 2, stani u poziciju, da li me vidiš Ivek? 1 i 3, ajmo, i 1, 2,
3. Gore, swingovi, 3. Jel ide? Ide. Jel ide? 2. 1, hop, 1. 2. 3. Kroz izdah. 4. Stisni šake. 5. Dlan od dlan. 6. 7. 8. 9. 10. Fino. Naš swing smo odradili. Plank pas. 4. Spusti se dolje. Koljena tik iznad poda. Ako ne možeš, barem drži. Upor za ovo vrijeme dok mi radimo na 3. 2, 1, 4. 1. 2. Diši. 3. 4. Fino. Diš se gore. Jumping jack na 3. 2. 1. Ajmo gasa. 1. 2. 3. Bravo jo. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Kamilica. Odlično. Spuštamo se dolje. 4. Pripremi na 3. Testiraj koljena. 3. Stavi se upor. 2. 4. 1. Hop. I. 1. 2. 3. 4. Ok. I sad smo se lijepo zagrali, sad još lagano počinju noge. Peći. Peći. Peće. Swingovi. 3. 2. 1. Ajmo. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Plank pas, petica. Smiri disanje na 3. 2. 1. 5. 1. Kroz izdah. 2. 3. 4. 5. Fino. Ajmo gore. Skačemo. Jumping jack na 3. Može? Može. 2. Može? Može. 1 i budete. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Fino. Pustimo se dolje. Petica. Pripremi na 3. Testiraj koljena. Dođi u upor. 3. 2. 1. Petica. I. 1. 2. 3. 4. 5. Fino. Udi na pola puta. Swingovi. Otresi malo noge, otresi malo ruke. Na pola smo. Samo radi. Bitno je da radimo. 3. Stopala ravno. 2. Leđa ravno. Spusti dolje. 1. I. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Swingovi smo odradili. Plank pas, šestica. 5. 4. 3. 2. 1. Hop, 6. 1. Diši. 2. 3. 4. 5. 6. Fino. Ajmo gore. Jumping jack. Na 3. 2. 1. Hop. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Fino. Puštamo se dolje. Pripremi. Ona test naših koljena, znači opet naglašavamo, alternativa su kukovi gore dolje, naša šestica. Pripremi na 3. Smiri disanje 2. 1, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično. Evo ovo je sad već igra. Ako ste došli do kraja 5, to je već jako dobra stvar. 6, nadogradnja. Swingovi na 3, 2, 1, hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naš plank pas, sedmica, pripremi na 3. Opet naglašavam ako ne možeš raditi, drži upor 2, sedmica 1, hop, 1, 2, 3, 4, kroz izdah, 5, 6, 7, odlično. Jumping jackići na 3, odresi ruke, 2, 1, hop, 1, 2, 3, normalno smiješak, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fino. Sedmica naša dolje, može? Probajmo već polako. 3, testiraj. 2, pripremi, sedmica i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, odlično.
Sedmica riješena. Swingovi na 5. Malo s ove strane da vidite kako izgleda. 4, 3, 2, 1. 1 kroz iznad. 2, stisni trbuh. 3, 4, stavi se. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično. Naš plank pas, osmica. Može? Može. A šta ne? 3, 2, 1, hop. 1, 2, 3, 4, diši. 5, 6, 7, 8. Fino. Staćemo, jumping jack, 10 na 3, 2, 1 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fino. Dole spuštamo se. Osmica. Opet testiraj. 3, 2, 1 i 1. Osmica. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Odlično. Već lagano peče. Swingovi. Naša devetka na 3. Dobar dan. 2. Smiješak molim. 1 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Plank pas naš. Devetka može. Ivek može. Uvijek. Ive može. Da. Da. Na 3, 2, 1, devetka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Odlično. To je to. Skačemo na 3, 2, 1, hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fino. Puštamo se dolje, devetka naša. Znači opet napominjem, alternativa kukovi gore dolje, ili ako ne ide ni to, barem držite plank pas, koljena tik iznad poda. Devetka. Na 3. Testiraj koljena. 2. Pripremi. 1 i 1. Smjeri disanje. 2. 3. Uživaj što radiš. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Odlično. Možeš, zadnja. Možeš. Ne da Bog da je zadnja. 10 swingova. Na 3. Ću malo zapaprit. Ajmo se napraviti swing sa skokom. 10 seriju. Na 3. 2. 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Oooo! Osjećam se kaj. Noge bye bye. Sić naš. Desetka. Pripremi. 3, 2, 1. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično. Ajmo malo skakutat. Na 3, 2, 1, hop! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uzi malo zraka. Ajmo naš iza. Pripremi. Testiraj koljena. Uzi malo zraka. Sad već noge lijepo zatežu, ali poanta svakog treninga radi tih 10. Ali razmišljaj od 10, nije poanta napraviti 500, 800 ili 300. Napraviti 10 kako treba. Testiraj koljena. Uzmi zraka. Na 3, 2, 1, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično.
Gotovi smo za danas. Naš trening gotov. Ivan, imaš tamo i plavi perskindol. Plavi perskindol mažete nakon treninga ako postoji varijanta upale, ako vas boli. Plavi hladi. Mi smo vrući, mi smo zagrijali. Plavi će nas hladit. Mi vas pozdravljamo. Čuči. To je to. Zdrav život postaje navika. Da.